Prvobitno postavljena na lim između Ivanja i Velike Župe, tik ispod ušća Zebuđe, plutajuća brana za hvatanje otpada nakon negodovanja meštana izmeštena je uzvodno u mesto Jagodnjak. I na novom mestu izazvala je reakciju meštana Ljiljaka, ali su njihovi zahtevi za novo izmeštanje na treću lokaciju ostali uzaludni. Premeštanje je prouzrokovalo dodatne aktivnosti i administrativne procedure, zbog kojih su probijeni prvobitni rokovi za postavljanje lančanice i zbog kojih još nije izvršena primopredaja nakon izvedenih radova. Prema rečima predsjednika opštine Prijepolje Vladimira Babića, to se očekuje narednih dana, nakon čega će verovatno biti raspisana javna nabavka za čišćenje sakupljenog otpada. Osim postavljanja lančanice, asfaltiran je i deo puta od magistrale i izvedeni su manji građevinski radovi. Prema rečima Siniše Lakovića iz Pribojskog udruženja građana Jastreb, koje je još pre 2 godine iniciralo postavljanje brane u Priboju, Prijepoljska lančanica je rađena za prvobitnu lokaciju u Velikoj Župi, zbog čega je neophodna njena modifikacija kako bi se prilagodila vodotoku Lima u Jagodnjaku. Ovo udruženje je do sada 5 puta čistilo otpad sa plutajućih brana koje su postavljene na Pribojskoj i Novovaroškoj teritoriji. Tokom 3 čišćenja sa Novovaroške brane u periodu od početka godine iz Lima je izvađeno više od 500 kubika otpada, a u 2 akcije na Pribojskoj brani je sakupljeno oko 100 kubika. Udruženje Jastreb je ove akcije do sada volonterski uradilo, ali su zainteresovani za ovaj posao i učestvovaće u postupcima javnih nabavki ako i kada ih opštine raspišu, jer, kako Laković kaže, prilagodili su svoje čamce za ovu namenu. Prema snimcima koje smo zabeležili, teško je zamisliti da će pri ovoj brzini vode brana zaustaviti bilo kakav otpad. To su nam potvrdili i dobri poznavaoci Lima, koji kažu da je ovo propala investicija. Lim je u periodima godine kada nosi najviše smeća znatno višeg vodostaja i veće snage, tako da ako brana sada ne uspeva da zadrži plutajući otpad, teško je zamisliti da će to uraditi tada. Ukupna vrednost postavljanja plutajuće brane u Prijepolju je nepunih 19 miliona dinara, od kojih je oko 15 miliona obezbedilo Ministarstvo zaštite životne sredine, dok je učešće opštine Prijepolje oko 4 miliona dinara. Ukupna vrednost postavljanja zaustavnih brana za otpad u 3 opštine je oko 70 miliona dinara.